Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi identifikovan je i uhapšen N.I.B. 26 godina iz Novog Sada zbog postojanja osnova sumnje da je u septembru ove godine zajedno sa 29-godišnjim N.S. ispred tržnog centra u Staroj Pazovi pucao iz pištolja u nelegalnom posedu, a zatim pobegao. Povređenih nije bilo. Policija je nakon pucnja odmah uhapsila NS, kojem je sudskim rešenjem određen pritvor. Po nalogu nadležnog tužioca za NIB je određeno zadržavanje do 48 časova. On će uz krivičnu prijavu za krivična dela izazivanje opšte opasnosti i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 33-godišnjeg SK zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo trgovina ljudima. On se tereti da je previše od mjesec dana vrbovao 18-godišnjakinju da mu bude devojka, a zatim je uz pretnje i zloupotrebom teških prilika u kojima se nalazila primoravao na prostituciju. Osumnjičeni joj nije dozvoljavao da se vrati kući ili obrati za pomoć i uzimao je sav njen novac. SK su uhapsili policijski službenici u Ljuboviji, gde je zatečen u provali i predali u nadležnost policijske uprave u Sremskoj Mitrovici, koja je za njim raspisala potragu zbog sumnje u krivično delo trgovina ljudima. On će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Žrtva trgovine ljudima je smeštena u sigurnu kuću. Premijer Aleksandar Vučić izrazio je danas sumnju u osnovanost optužbi za terorizam protiv Bratislava Dikića i ostalih uhapšenih u Crnoj Gori, imajući u vidu druge obaveštajne podatke do kojih su došle srpske službe i kojima raspolaže. Voleo bih da hapšenje nekoliko ljudi iz Zubinog Potoka nije zasnovano na iskazima albanskog komandira policije Selimaja, a plašim se da imamo dokaze da jeste. Onda ne mislim da je to bio ozbiljan razlog, rekao je Vučić. Podsjetio je da je Srbija imala dobre odnose sa Crnom Gorom, da Srbija želi dobre odnose sa Crnom Gorom i da će imati dobre odnose. Cene benzina, dizela i autoplina povećane su od 2 do 4 dinara po litru, što je samo početak jer se narednih nedelja i meseci mogu očekivati dodatna poskupljenja. Dizel i benzin su u proseku skuplji za 3 dinara, a tečni naftni gas za oko 2 dinara po litru. Nove cenovnike naftaši objašnjavaju sezonskim rastom jer je potražnja za dizelom veća zbog poljoprivrednih radova. Međutim, ni cena sirove nafte poslednje dve nedelje nije mirovala, od kraja septembra uveća je za čak 10%. Sutra od 9 časova do 14 časova i 30 minuta zbog elektromontažnih radova u Staroj Pazovi bez struje će ostati potrošači u delu ulice Vuka Karadžića, od ulice Georgija Mihajlovića do Podunavskog partizanskog odreda i Podunavskog partizanskog odreda između ulice Vuka Karadžića i Jana Sikore. U slučaju lošeg vremena radovi će biti odloženi. Oni koji investiraju u izgradnju stambenog ili poslovnog objekta na teritoriji Staropazovačke opštine imaju u javnom urbanističkom preduzeću Urbanizam otvorena vrata saradnje i nastojaćemo da uvažimo sve želje koje su u skladu sa propisima i planskim dokumentima. Onima koji planiraju veliki posao i da zaposle ljude, izaći ćemo u susret, rekao je u razgovoru za Radio Televiziju Stara Pazova Darko Isailović, vršilac dužnosti direktora ovog javnog preduzeća. Isailović je bio svojevremeno najbolji student generacije na Geografskom fakultetu u Beogradu, a njegovo imenovanje Skupština opštine je podržala jednoglasno na sednici 4. oktobra. Aktivno učešće u obeležavanju Međunarodnog dana borbe protiv siromaštva ima i Crveni krst Stara Pazova, koji je najugroženijim sugrađanima, korisnicima narodne kuhinje, pružio pomoć u vidu dodatne hrane kao što su med, mleko i keks. Takvu vrstu pomoći obezbedili su Crveni krst Vojvodine i opština Stara Pazova, istakla je Jasna Petrović-Živković, stručni saradnik u Crvenom krstu. U Staroj Pazovi ima oko 800 korisnika narodne kuhinje i lanč paketa. Kancelarija Evropske
Evropske mreže protiv siromaštva u Srbiji upozorila je da je u Srbiji riziku od siromaštva izložena četvrtina stanovništva, dok trećina građana smatra da teško živi. Rizik od siromaštva najveći je među domaćinstvima koja čine dve odrasle osobe sa troje ili više dece, gde stopa rizika iznosi 35,8%, kao i među samohranim roditeljima sa jednim ili više izdržavane dece, 35,4%. Kako se navodi sa stopom rizika od siromaštva, 25,4% Srbija je prva u Evropi. Međunarodni dan borbe protiv siromaštva je 17. oktobar, a obeležava se od 1987. godine. Proglasile su ga Ujedinjene nacije kada se na otkrivanju spomenika posvećenog borbi protiv siromaštva u Parizu okupilo oko 100.000 ljudi. Danas se obeležava Svetski dan davalaca organa. Broj donora i operacija u Srbiji znatno je manji nego u ostalim evropskim zemljama. Potpisivanje donorske kartice u Srbiji je počelo 2002. godine. U Staropazovačkom domu zdravlja do danas je potpisalo oko 1000 ljudi, a kartice se mogu potpisati svakodnevno kod izabranog lekara. Trenutno je primetno manje interesovanje za ovaj plemenit čin, primećuju lekari, ali o zaveštanju organa se i malo govori i malo zna. Transplantacijom se smanjuju troškovi lečenja, a pacijenti sa presađenim organima nastavljaju da žive normalno. Humanitarni turnir u futsalu Koliko volim, toliko vredim, koji je organizovalo Udruženje građana Svi zajedno iz Stare Pazove na terenu Jedinstva za mali fudbal, prekinut je juče zbog lošeg vremena. Preostale utakmice biće odigrane narednog vikenda. Učešće su uzele 22 ekipe. Kotizacija za timove bila je 3000 dinara, a ulaznica za publiku je dobrovoljan prilog. Turnir se igra za Janu Andrić. Grand Prix nagradu, prvi put dodeljenu na Mini Tini Festu u Staroj Pazovi, osvojila je Teodora Aleksandrovski iz Stare Pazove u konkurenciji 13 solista u Tini kategoriji. Prvu nagradu na ovogodišnjem 15. festivalu stručni žiri dodelio je Bojani Milanović iz Vojke u Tini i Sonji Žunić iz Stare Pazove u Mini kategoriji. Za 15 godina festivala bilo je oko 6000 učesnika i nastalo je preko 300 novih dečijih pesama, istakao je umetnički direktor Jovan Adamov. Najdužu tradiciju festival ima upravo u Staroj Pazovi i održava se od početka u kontinuitetu, a po rečima načelnika Odeljenja društvenih delatnosti, kulture i informisanja Željka Šolaje, lokalna samouprava će i u buduće podržavati i finansijski pomagati ovaj festival dečije muzike. Iz kulture još jedna lepa vest. Na regionalnom festivalu mladih interpretatora slovačkih narodnih pesama Rastevani Srem, koji je održan u subotu u Lugu, staropazovčanka Marija Bzovski je osvojila prvo mesto. Ana Dvornicki, također predstavnica društva Heroj Janko Čmelik, osvojila je drugo mesto i nagradu za autentičnost pesme, a zapažen nastup je imala i Aleksandra Filko. Na festivalu je učestvovalo 10 takmičara iz sremskih mesta, a cilj manifestacije je da se kroz mlade i neafirmisane muzičke talente čuva od zaborava slovačka narodna pesma i ovaj festival predstavlja svojevrsnu pripremu za veće festivale. Sljedeće godine Rastevani Srem će biti održan u Staroj Pazovi, gde je i nastao pre 17 godina, a ove je izuzetno održan u Lugu, gde su proslavili 30 godina od osnivanja kulturno-umetničkog društva. Prelazimo na sport. U drugom kolu Košarkaške lige Srbije košarkaši Dunava iz Starih Banovaca su zabeležili i drugu pobedu. Savladali su u Pančevu ekipu Tamiša sa 68-59 i sa 4 boda dele prvo mesto na tabeli sa Spartakom i borcem iz Čačka. Odbojkašice Jedinstva pobedile su u prvom kolu Super lige u Staroj Pazovi MD Zrenjanin sa 3-1 i osvojile prva 3 boda u prvenstvu. Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove posle 2 godine startu Gostovali su ponovo u Superligi. Igrali su u Novom Sadu protiv Vojvodine NS Seme i poraženi su sa 3-1 u setovima. U prvom kolu prve lige odbojkašice Omladinca pobedile su u Novim Banovcima FOK iz Futoga sa 3-1 u setovima.
U 10. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladinca pobedili su u Novim Banovcima Radnički iz Sremske Mitrovice sa 2:0. Radnički iz Nove Pazove je protiv Sloge u Temerinu igrao 2:0, a Dunav iz Starih Banovaca je poražen kao gost od Vršca sa 1:0. Fudbaleri Jedinstva pobedili su u Staroj Pazovi sa 2:0 Sofeks iz Futoga u 10. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug. Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša je kao gost pobedio Veternik sa 1:0, a Stremac iz Vojke je izgubio od Sloge u Erdeviku sa 2:0. U 10. kolu Sremske lige Jadran je u Golubincima savladao Podrinje iz Mačvanske Mitrovice sa 1:0. Sutra nas očekuje pretežno oblačno vreme, ali suvo. Jutarnja temperatura oko 8, najviša dnevna oko 15 stepeni. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve za današnje izdanje vesti. Hvala na pažnji i pratite i dalje programe Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.